Koliko zapravo košta da navijač Bosne i Hercegovine ode iz Sarajeva na svjetsko prvenstvo, pogleda sve tri utakmice grupne faze i vrati se nazad kući? Danas radimo baš to, bez izmišljanja, bez lupanja cifri i bez lažnog optimizma, nego samo ono što je javno provjerljivo. Odmah da napomenem, ako neko ima već da je sve organizovao i želi da kaže koja je to cijena svega ovoga kod njega bila, neka napiše u komentaru da bi imali realni prikaz približnih troškova. Bio bi vam jako zahvalan, a mislim i svi ostali koji nas prate. Unaprijed se zahvaljujem. Krećemo od Sarajeva do Toronta. Skyscanner trenutno pokazuje da se može naći i karta od $310 u jednom smjeru za Sarajevo-Toronto, dok drugi prikaz za jun pokazuje i povratni primjer od $590 za najjeftiniju varijantu bez nekog komfora, a još jedan prikaz daje normalnu rutu od 10. junija do 30. junija od $1110 za povratnu kartu. Ono što je ovdje važno jeste da direktnih letova nema i da rute uključuju presjedanja, što znači da navijač mora računati ne samo na cijenu karte, nego i na duže putovanje i manje komfora. Sad dolazimo do pravog realnog zaključka. Ako hvataš dobru kartu i kupuješ ranije, Sarajevo do Toronta može krenuti od oko $310 u jednom smjeru. Ako želiš sigurniji termin i normalniji booking oko datuma utakmice, realnije je očekivati osjetno višu cijenu, što pokazuju i prikazi od $1110 za povratni let ili $1.500 za određen junski termin. Nakon Toronta dolazi let za Los Angeles. Air Canada za Toronto Los Angeles prikazuje početne cijene od $262, što potvrđuje da ta etapa puta nije jeftina kao evropski low cost let, ali je ipak puno pristupačnija od prekoatlantskog segmenta. Dakle, drugi let postoji, javno je vidljiv i već ovdje moraš dodati još jedan ozbiljan trošak ako želiš pratiti reprezentaciju kroz sve tri utakmice. Nakon utakmice protiv Švicarske slijedi Los Angeles do Seattla. To su cijene dosta niže, jer Skyscanner prikazuje letove od $22, a za istu relaciju postoje i prikazi od $28, dok Alaska Airlines ima svoju ponudu za taj pravac. Ovo je zapravo najlakši dio putovanja kada govorimo o aviotrošku, ali i dalje moraš računati na dodatke poput prtljaga i prevoza do aerodroma. Posljednji segment je Seattle nazad za Sarajevo. Tu Expedia pokazuje letove od $520, dok Skyscanner također pokazuje više kombinacija za ovu relaciju. To znači da ni povratak kući neće biti jeftin i da se ukupan avionski trošak ozbiljno gomila čim pratiš sve tri utakmice u tri različita grada. Kada sad saberemo ono što je javno vidljivo i provjerljivo, dolazimo do okvirne avionske slike. Sarajevo do Toronta u jednom smjeru može biti od $300 naviše, Toronto do Los Angelesa kreće se od $262, Los Angeles do Seattle može krenuti od $22, a Seattle do Sarajeva od $520. Dakle, i bez ikakvog luksuza, samo na bazi najnižih javno vidljivih cijena, put avionom već ide preko $1000, a u realnijem scenariju vjerovatno i dosta više. A sada dolazimo do dijela koji najviše zanima ljude. Karte za utakmice. I ovdje moram biti potpuno iskren. Ono što je službeno jasno objavljeno u provjerenim izvorima jesu hospitality paketi, dok standardne FIFA ulaznice za obične navijače u ovim izvorima nisu potvrđene tačnim zvaničnim cijenama. Goal.com navodi da single match hospitality počinje od $1400 po osobi, Venue Series od $8275, a Follow My Team od $6750. Postoji i sekundarno tržište, ali tu moraš biti jako oprezan. SeatPeek trenutno prikazuje da je za meč Kanada protiv Bosne i Hercegovine cijena od $1007 naviše, za Bosnu i Hercegovinu protiv Švicarske od $571 naviše, a za Bosnu i Hercegovinu protiv Katra od $374 naviše. To nisu službene FIFA standardne cijene, nego
preprodajno tržište i zato te cifre ne smijemo predstavljati kao zvanične, ali nam pokazuju koliko potražnja već sada može podići trošak za navijača. Na zvaničnoj FIFA stranici za svjetsko prvenstvo 2026 postoji i posebna sekcija prodaje karata kroz preprodajne i premium opcije, gdje cijene brutalno variraju od utakmice do utakmice, u zavisnosti od meča, lokacije i same kategorije ponude. Pojedine karte kreću se od oko $1.800 pa sve do vrtoglavih $28.000, što najbolje pokazuje koliko odlazak na mundijal može postati nevjerovatno skup za navijače koji žele doći do ulaznice na taj način. Znači, ako pričamo samo o onome što je danas pošteno reći pred kamerom, letovi su djelimično mjerljivi. Raspored je poznat, gradovi su poznati, ali obična ulaznica za stadion još nije nešto što mogu zaključiti jednom tačnom ili službenom potvrđenom brojkom. Ako bi neko kupovao samo provjereno dostupnu hospitality opciju za sve 3 utakmice, samo stadion bi ga koštao najmanje $4.200. I sad dolazimo do najvažnijeg dijela videa. Šta je stvarni minimum koji danas možemo potvrditi? Ako uzmemo najniže javno vidljive letove, imamo $310 Sarajevo-Toronto, $262 kanadska dolara Toronto-Los Angeles, $22 Los Angeles-Seattle i $520 Seattle-Sarajevo. To znači da je sama avionska konstrukcija ovog puta već oko $1,000 i nešto, prije hotela, hrane, lokalnog prijevoza i prije samih karata za stadion. Sada ćete vidjeti tabelu u kojoj imate 3 opcije troškova, ali to su trenutni, u ovom periodu izračuni paketa, ali budite sigurni da će to sve najmanje duplo da ide prema gore, kako se bude približavalo vrijeme svjetskog prvenstva, tako da uzmite to u obzir. Imajte u vidu da je ovo procjena troškova za jednu osobu koja ostaje od 10.6. do 20.6. i da gleda samo grupnu fazu takmičenja od 3 utakmice. Opet ću ponoviti, ako neko ima već da je sve organizovao i želi da kaže koja je to cijena svega ovoga kod njega bila, neka napiše komentaru da bi imali realan prikaz približnih troškova, bio bi vam jako zahvalan, a mislim i svi ostali koji nas prate. Unaprijed se zahvaljujem. Dakle, najpoštenija poruka za svakog navijača Bosne i Hercegovine je sljedeća. Ako planiraš iz Sarajeva otići na sve 3 utakmice grupne faze i vratiti se kući, već sada možeš potvrditi da će te samo put avionima koštati najmanje oko $1.000, a vrlo vjerovatno i više. Ako uz to ideš na zvanično objavljene hospitality karte, ukupan trošak samo za letove i stadion ide najmanje oko $5.200 i to bez hotela i bez svakodnevnih troškova. Zato je poenta ovog videa vrlo jednostavna. Odlazak na svjetsko prvenstvo da pratiš Bosnu i Hercegovinu u sve 3 utakmice grupne faze nije nemoguć, ali nije ni malo jeftin. I baš zato je važno da se ne zalijećemo s lažnim procjenama, nego da čekamo zvanične regularne ulaznice i da već sada pratimo letove, jer su oni prva i najjasnija stavka koju danas možemo provjeriti. Ako mene pitaš, samo to što Bosna i Hercegovina igra u Torontu, Los Angelesu i Seattleu već se zvuči nestvarno, ali kada sjedneš i sabereš sve hladne brojke, vidiš da ovo nije put koji se planira 7 dana pred polazak, nego ozbiljan projekat za svakog pravog navijača. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste ostali do kraja i ako želite ostaviti like, komentar i subscribe na kanal.